Seminari traditori kushtuar trajnimit të të punësuarve në arsim që u mbajt në hotelin Otrant ka përfunduar ditën e shtunë. Seminari është organizuar në kuadrë të projektit e vendosja e sistemit efikas në parandalimin dhe mbrojtjen e fëmijëve dhe të rinjve nga dhuna në familje në institucionet arsimore, të cilën me ndihmën e ambasadës norvegjeze është duke realizuar SOS telefoni për femra dhe fëmi viktima të dhunës në Podgoricë. Në seminar kanë marrë pjesë një numër i konsiderueshëm i mësimdhënësve nga shkollat e ndryshme të Malit të Zi, po prezent ishin edhe mësimdhënës nga shkollat e komunës së Ulqinit. Odgovornost svih institucija u sistemu je neophodna, a prosvetni sistem, obrazovni sistem je jedan koji je negdje u svih ovih godina bio nekako po strani. Prosto i mi koji smo se bavili ovom temom nismo dovoljno posvećivali pažnje, što je u svakom slučaju jedna velika greška koju eto pokušavamo da ispravimo. Program podrazumijeva obuku 120 zaposlenih u 30 škola osnovnih i srednjih koje smo odabrali za ovu prvu fazu programa i tu će biti znači prisutni prosvetni radnici, stručni kadar iz škola i uprava škola iz različitih, kao što sam već rekla, gradova. Trenutno u Ulcinju se organizuje prvi u nizu seminara koje smo planirali i ovdje su prosvetni radnici iz Ulcinja, iz Andrijevice, iz Bara, Herceg Novog, Danilovgrada, Cetinja i još nekih gradova da sada ne nabrajam. Znači, ovo je jedan u nizu seminara koje radimo. Ono što smo također uradili kroz ovaj program jeste jedan priručnik koji će nakon ovih seminara i obuka poslužiti prosvetnim radnicima da pronađu i neke druge jako značajne segmente podrške zaštite, jer se prosto ne može sve obuhvatiti za ovako kratko vrijeme. Ovdje su da steknu neka osnovna znanja, da razmijene iskustva, da razgovaramo, i to je suština negdje rada ovih tri dana, da razgovaramo kako su njihove iskustva, na koji način su oni to do sada radili i da im se daju ključne instrukcije kako da oni funkcionišu. Biljana Zeković, drejtoresha ekzekutive e SOS telefonit në Podgoricë, njëherit edhe trajnerë në këtë seminar, shprehet se trajnimet të ngjashme janë bajtur me nënpunësit e policisë, institucioneve shëndetësore, punëtorve sociale të tjerë, por me punëtorët arsimit nuk jemi marrë dha aq shumë. Zeković shton se në të ardhmen do të ketë takime më të shpeshta me punëtorët arsimit, sepse fëmijët janë ata që pësojnë më shumë dhunë në mënyrë indirekte. Kako da funkcionišu, prije svega da pomognu djetetu i njegove porodici, a isto tako kako da ispoštuju zakonske obaveze koje nalaže zakon i koje se tiče i obrazovnih institucija. Jer prosto uloga obrazovnih institucija je velika, oni su negdje na izvoru i informacija, oni su u situaciji da otkriju nasilje nad djecom i naravno važno je onda i da znaju kako da postupaju. Prije nego što smo organizovali ove seminare, imali smo i jednodnevnu konferenciju sa direktorima škola, koji su dobili naravno sve informacije o programu, a negdje na kraju ovih serija obuka koje planiramo, bit će ponovo organizovan sastanak, ali ovog puta dvodnevni, sa direktorima škola, gdje će oni imati šansu, kao što su imali i njihovi kolege ovdje i kao što će imati i oni drugi koji budu prolazili obuku, da razgovaraju direktno sa drugim, sa predstavnicima drugih službi, a to znači sa službenicima policije, centrima za socijalni rad, ljudima iz zdravstvenog sistema, iz pravosudnog sistema, kako bi mogli negdje da zajednički rješavaju ovaj problem, jer je to jedini način da se takvi problemi riješi. Ndërkaq, Vanja Rakočević, trajnere në seminarin, më shumë u fokusua në qëllimet e mbajtjes e seminarit. Ajo shpreh se qëllimi organizimit të seminarit është që të punësuarit në institucionet arsimore të kuptojnë problematikën e dhunës në familje, që të njoftohen për rolet e veta dhe të institucioneve tjera, si dhe obligimet e veta profesionale për reagime në rastet e tila.
Ovaj trodnevni program koji je kreiran tako da će nastavnici, vaspitači, dakle profesori razredne nastave, učitelji, stručni saradnici steći se znanja kako da postupaju u slučajevima otkrivanja i prijavljivanja nasilja nad djecom u porodici, kako teku faze u okviru tretmana i praćenja, dakle u okviru pružanja podrške djeci koje su žrtve nasilja, koja je uloga škole u prikupljanju podataka i naravno ono što je do sada, čemu se do sada zaista pridavala pažnja, to je uloga škole u okviru kreiranja preventivnih mjera. Dakle, juče smo razgovarali o tome i cilj i koncept je bio posvećen nasilju u porodici. Uopšte, danas se bavimo temom nasilja nad djecom u porodici, obrađujemo koje su to vrste nasilja, koje posljedice ostavljaju te vrste nasilja, govorimo o indikatorima, o vidovima ispoljavanja, govorimo o tome koji su zaštitni faktori, ali i koji su rizični faktori, odnosno uzroci nasilja. Veliku pažnju posvećujemo i tome koje posljedice nasilje ostavlja na djecom, sa osvrtom na to kako se to manifestuje na njihovo ponašanje u školi. I kao što sam već rekla, govorimo o tome šta svako od nas može preduzeti, dakle koja je uloga svakog od nas pojedinačno, posebno prosvetnih radnika za početak. Parandalimi dhunës në familje është një çështje komplekse që kryesisht është zhvilluar si rrëdhoj e veprimtarisë organizatave jo qeveritare. Në kuadrin e parandalimit është thelbësore që çdo kush i prekur nga dhuna në familje të ketë qasje në informacionin dhe këshillimin, si dhe profesionalistët të dinë se si të përgjigjen shenjave të para të abuzimit. Kualifikimi i personilit në shkolla lepër të dëshiruar, mësuesit në përgjithësi janë të mbingarkuar me detyrime të shumta dhe nuk kanë në kontratat e punës klauzola të veçanta për trajnimin e dhunës në familje në veprimtarit jashtë normës mësimore.